poštovani slušalci. Multimedia Music vas obaveštava da smo zatvorili CD shopove, ali muzika ipak pronalazi put do vas. Na našem web shopu multimedia-music.com potražite izdanja omiljenih izvođača i uživajte u muzici. Potražite nas i putem digitalnih platformi YouTube Multimedia Music, kao i na Deezer platformi preko našeg sajta multimedia-music.com. Naša izdanja su dostupna putem 200 digitalnih servisa, ali najveći su svakako Amazon, Deezer, Spotify, iTunes i Apple Music. Multimedia Music i Naxi Radio vas pozivaju da ostanete kod kuće i uživate u muzici iz naše produkcije.